Dan demokratske kulture u organizaciji učeničkog parlamenta Zemunske gimnazije. Opština Zemun je pokrovitelj ove manifestacije. Bezbroj puta je do sada. Prepoznajemo značaj i škola, i udruženja, i institucija, i pojedinaca, gde uvijek izlazimo u susret i prepoznavajući takve stvari, onda vidimo ovako fin događaj. I tu su naši zemunski gimnazijalci, čiji će gosti biti gimnazijalci iz Mađarske, Slovenije, Kipra, Crne Gore, Republike Srpske i 10 gradova opština sa područja Srbije i gradovi prijatelji s kojima su se pobratili, opština Zemun, kao što je Kranj, Banja Luka i Herceg Novi. Ova manifestacija je više od toga, to je jedno druženje, razmjena iskustava, tema je ekologija, znači taj radni program koji traje 4 dana ovde uz pomoć opštine Zemun i zemunskih gimnazijalaca privukuje te naše goste i nadam se i želim dobrodošlicu i da se lepo provedu u našem gradu, a imat će prilike da i upoznaju istorijske, kulturne, prirodne lepote Zemuna, Beograda, Srbije.